Zavolite Hrista, mitropolita Tanasije Limasolski. Ovde na Kipru njega ne zovu ni vaše visoko preosveštenstvo, ni mitropolit, nego Geronda, starac. Vladikin duh je tih i radostan. Na svetli ponedeljak služio je manastiru Svetog Georgije. Neprimetno je ušao u hram, stao na svoje mesto, otpevao kanon Pashe, ušao u oltar, oslužio liturgiju, blagoslovio sve prisutne, popio kafu s narodom u gostoprimnici, isto tako neprimetno otišao. U ponedeljak Tomine nedelje, rano ujutro, bio je u manastiru Svetog Iraklidija, gde je ispovedio sestre. Posle su mu prišla deca i parohijani. Gerondi sam prišla i ja. Planirala sam da mu postavim pitanje o tome kako živeti duhovnim životom u Velegradu, ali brzo sam shvatila. Na sva moja pitanja on ima jedan jednostavan odgovor. Zavoleti Hrista. Ovaj neformalni razgovor navodimo bez redakcije kako bismo dočarali svakodnevni stil komunikacije mitropolita Atanasije. Nije važno gde živiš, nego kako. Hvala vam, Geronda, što svojom ljubavlju obuhvatate ne samo duhovna čeda na Kipru, nego i nas, Ruse. Mi vas veoma volimo. Za mene nema Rusa ili Kiprana, svi smo mi braća. U Moskvi se živi brzo, svi negde jurimo, čak i crkva samo deo našeg gustog dnevnog rasporeda. Malo toga dobijemo za dušu. Vaša čada i u svetu žive istinskim duhovnim životom. Oni kažu da ste vi na ostrvo doneli duh svetogorskog starčestva i da ste u tom duhu obnovili manastire Maheras, Svetog Iraklidija i Mesopotamos. Da ste privukli i studente unazad 15 godina od kako besedite s njima na univerzitetu. Kakav ste opit doneli sa Svete Gore? Kćeri moje, nisam ja uradio ništa naročito. Gospod čini svoja dela. Nismo samo nepotrebne sluge i ništa korisno nismo uradili. Ne treba naglas govoriti o svojim delima. Bog sve to može da učini i bez nas. Svetogorski oci, sveti naših dana, ne prave razliku po tome gde čovek živi, nego kako živi. Nije važno da li živim na Svetoj Gori, u Rusiji, na Kipru ili u Americi. Važno je kako živim. I na Svetoj Gori mogu da budem lenj i da ne napredujem. A mogu da živim u Njujorku i postanem svet. Ili da živim u Moskvi i postanem svet. Mogu da živim u Maherasu i da ostanem grešnik. Od značaja su način života i crkva. Ona je kovčeg spasenja. Sveta Gora je tako dragocena zato što pripada crkvi. Manastiri su dragoceni zato što su deo crkve. Crkva nas spasava. Tamo gde je pravoslavna crkva, gde postoje svete tajne, gde postoje hrišćanski podvig i duhovni oci koji nam pomažu da živimo duhovnim životom, tamo je spasenje ljudi. Crkva je kovčeg spasenja, ne manastir. Ne Sveta Gora, ne pustinja, crkva. Crkva spasava i pustinju i grad, a crkva spasava svakog čoveka. U suštini nema razlike između monaha i mirjanina. Spolja gledano ona postoji, ali to je samo spolja. Različiti su uslovi u kojima žive monah i oženjen čovek, ali u suštini njihov put je jedan, jer Hristos želi naše srce. I srce monaha, i srce mirjanina, i klirika, i običnog čoveka, i ženjenog, i neženjenog. Svi oni treba da zavole Hrista, a onaj ko je zavoleo Hrista, vezuje se za njega u svome srcu. Nije važno gde je on i ko je on. Naravno, monasima je lakše, oni imaju bezmolvije, poslušanje, nijekome ne moraju da se staraju. I bogosluženja, molitve. Bogosluženja, molitve, to je velika pomoć, ali crkva svima daje svete tajne i spasava ih.
Spasava nas crkva, a ne mesto gdje živimo ili okolnosti našeg života. Zar nam Hristos nije rekao radujte se? Kod vas i vaših duhovnih čada uvijek me zadivi taj tihi i radosni duh. Odakle on? Od Hrista, osmehuje se. Zar nam Hristos nije rekao radujte se? To je rekao i mironosicama kada je vaskrsao. Radujte se. Hristos je radost, unutrašnji mir, ljubav. I ako mi pored Hrista ne osjećamo radost i spokojstvo, ko će onda da bude radostan? Ali nisu svi hrišćani radosni. Ne znam jesu li svi ili nisu. Ali kako da ne budemo radosni? Radost je, dete moje, prisustvo Hrista u čoveku. Zato smo dužni da budemo puni radosti, da proslavljamo Boga, da blagodarimo Hristu za njegovu ljubav i prisustvo u našem životu. Pa zar to može biti dužnost? Ljubav je uvijek prirodna i ishodi iz čovjekovog srca. Život sa Hristom i crkvom čini upravo to. Mi ovo znamo iz sopstvenog opita. Osjećamo to. Ništa ne činimo namjerno. Ovu ljubav dobijemo na dar. Radost je nekako kao prirodna posljedica. Takvi su bili svi naši oci, sveti naših dana, Geronda Pajsije, papa Jefrem, Geronda Josif, papa Haralampije, Geronda Porfirije. Radosni ljudi, puni unutrašnjeg mira i ljubavi. Inače, avaj nama, Hristos je svetlost, nada, radost.